Evropska nedelja mobilnosti se ove godine u Pirotu organizuje 18. put. Cilj kampanje Krećimo se kvalitetnije da zajednički utičemo na povećanje svesti o značaju alternativnih vidova kretanja i važnosti zaštite životne sredine. Naime, preterana upotreba putničkih automobila prouzrokuje i mnoge zdravstvene tegobe, ljudi su neaktivni, malo se kreću, tako da ono što zovemo alternativnim vidovima prevoza u stvari treba da postanu primarni vidovi kretanja. Dakle, da pešačenje, biciklizam bude osnovno, a putnički automobil koristiti samo kada je to neophodno. Ulica Srpskih vladara bila je zatvorena za saobraćaj motornih vozila tokom današnjeg dana. Deca predškolske ustanove su crtala, šetala i učestvovala u nekoliko tematskih aktivnosti. Na biciklističkom poligonu održano je takmičenje osnovaca u spretnosti vožnje biciklom. Sa decom je i najbolje raditi i to je u osnovi svega. U tom periodu predškolskog uzrasta se ističu pozitivni stavovi i svesti o zaštiti životne sredine i o bezbednosti u saobraćaju, tako da je ovo pravo vreme da oni kroz igru i kroz zabavu nauče nešto o bezbednosti saobraćaja kako bi to kasnije primjenjivali u svom životu. Evropsku nedelju mobilnosti organizuju Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Stalna konferencija gradova i opština uz podršku delegacije Evropske unije.